U ovom klipu vidjet ćemo kako se koristi DAX, kreirat ćemo novu kolonu, novu meru i novu tabelu pomoću DAX jezika, ali pre nego što krenemo na taj praktični deo, hajde prvo da vidimo gde početnici najviše greše, tako da ne biste gubili vreme. Ovo volim da napomenem zato što sam ja ovde grešio kada sam krenuo da pišem DAX i izgubio sam određeno vreme dok nisam shvatio gde grešim. DAX kreiramo u ovom delu Table View. Tu možemo da kreiramo i novu tabelu, i novu kolonu, i novu meru. Gde ne možemo da koristimo DAX jeste Power Query. Da bismo ušli u Power Query, idemo na Transform Data. Kad kliknemo na Transform Data, otvara se ovo okruženje i to je u stvari Power Query. I vidimo da ovdje imamo opciju kao što je Add Column i na primjer Custom Column, znači mi možemo da dodamo novu kolonu, međutim ovdje se ne koristi DAX. Ovo je M jezik i za sad nemojte da se bavite time, za početnike M Query nije potreban, ali čisto da vam pokažem kako to izgleda. Ako želimo da uradimo funkciju, na primjer left od neke kolone, kad krenem da kucam left, vidim da imamo ovdje brdo nekih funkcija, brdo stvari, nigdje ne vidim klasičnu left funkciju kao što imamo u SQL-u ili u Excel-u. Tako da Power Query nije mjesto za DAX. Vraćamo se u naše okruženje, a to je Power Pivot, to je gdje ovdje se moduluju podaci, i prvo ćemo da napravimo novu kolonu. Idemo na New Column i napravit ćemo kolonu koja kaže ako je količina manja od 10, napisat ćemo tekst maloprodaja, ako je količina veća od 10, napisat ćemo tekst veleprodaja. Kako se piše DAX? Znači prvo upišemo naziv kolone, na primjer tip prodaje, zatim ide znak jednako i zatim funkcija. U našem slučaju ide if uslov, if imamo i u Excelu i u SQL-u, tako da je ovo poznata stvar. If tab, šta je uslov? Količina. I vidimo da čim krenem da kucam količina, nude mi se kolone koje u sebi imaju taj naziv teksta koji sam napisao. Mogu sad samo da kliknem na tab i automatski će se koristiti ta kolona. I sad idemo u uslov, ako je količina manja ili jednaka 10, zarez, zatim pošto rezultat ove kolone jeste tekst, on mora da bude po znacima navodnika, i to duplim, znači idemo dupli znaci navodnika, maloprodaja, zatvaramo znake navodnika, zarez, ako nije ovaj ispunjen uslov, onda treba da piše veleprodaja, tako da opet idemo znaci navodnika, veleprodaja, zatvaramo znake navodnika i zatvaramo zagradu. Kad kliknemo na Enter, prikazuje se ta nova kolona, onda ćemo sad još jednu novu kolonu i ovdje ćemo da uradimo kalkulaciju profit podijeljeno sa prihod. I kalkulacija ide ovako. Profit podijeljeno sa prihod. To je to, imamo i ovu kolonu, a sad ćemo istu ovu logiku ove kolone da napravimo kao meru, a onda ću da objasnim i koja je razlika. Idemo na Table Tools, New Measure, nazvat ćemo je mera profit procent prihod i ovaj put kad krenemo da kucamo profit ne izlazi ništa. Zašto? Zato što za meru moramo da koristimo agregaciju neku. Znači, radit ćemo ovako. Sum od profit podijeljeno sa sum od prihod. I to je to. Kreirana je mera. Meru odmah možemo da formatiramo na primjer kao procenat. Sad da vidimo šta je razlika između kolone i mere. Kolona se kreira i fizički se nalazi u tabeli. Tako da ako imate na primjer milionske podatke, to jest tabelu sa milionima redova i dodate ovakvih 5-10 kolona, to će značajno opteretiti veličinu samog modela podataka, tako da to može imati utjecaj na dužinu trajanja refresha ovog dataseta. Za razliku od kolone, mera se nigde fizički ne nalazi. Ovdje imamo samo definiciju kalkulacije, ali nigdje mi sada u modelu ne možemo da kažemo ok, ovdje su podaci za tu meru. Zašto? Zato što se mera u suštini generiše prilikom samog prikaza. A kako to izgleda, sad ćemo da prikažemo. Kad odemo na Report View deo i možemo da prikažemo na primjer godinu i dodat ćemo ovu novu kolonu mera profit i u ovom trenutku se tek generisala ta mera. Znači nigdje mi nismo imali informaciju da je za 2021. godinu procent bio 15,86%. Znači jednostavno mi imamo samo definiciju te kalkulacije, a onda na osnovu toga šta prikazujemo na vizualizaciji, u tom procesu se kreira, to jest izvršava ova mera. Druga stvar, ovdje je baš dobar primjer, ako imamo procente,
Znači treba da izračunamo procente neke. I mi kad odemo u table view, mi vidimo da ovdje imamo procent za svaki red. Znači kad radimo kalkulisanu kolonu, ona izračunava za svaki red tu kalkulaciju. I to je za većinu stvari dobro, ali za procente nema baš smisla. Evo sad ćemo da nazovemo samo kolona, da bi bilo lakše za provjeru. Idemo kolona profit. I kad se vratimo na ovaj prikaz, ovaj stari ćemo da obrišemo. I sad ovdje prikazujemo meru po godinama. Ako sada prebacimo onu kolonu sa istom logikom, dobit ćemo neke potpuno čudne vrednosti. Zašto? Zato što kolona treba opet da se agregira. I sad ovdje možemo da biramo da li ćemo da prikažemo sumu te kolone, prosek, count ili tako nešto. Znači nema poenta kreirati procente kao kalkulisanu kolonu, već kao meru. Da smo radili, na primjer, sabiranje ili oduzimanje, tad ne bi bilo problema, ali kad su procenti u pitanju, mera. I sad kad smo kreirali kolonu, meru, za kraj ćemo da kreiramo i tabelu. Kako to ide? Idemo na modeling deo, zatim na new table. I šta možemo da kreiramo, na primjer, kakvu tabelu? Možemo da kreiramo kalendarsku tabelu sa opsegom datuma koji nas zanima. Na primjer, upišemo kalendar DAX, to je naziv tabele, i možemo da koristimo funkciju koja se zove kalendar. Kalendar funkcija od nas očekuje dva parametra, to su početni datum i završni datum. I možemo da dodamo novu funkciju gdje piše date i, na primjer, 2024, prvi mjesec i prvi dan. Znači želimo da imamo kalendar od 1. januara 2024. godine pa do, na primjer, danas. To je date 2024, 5. mjesec, 19. dan. I zatvorimo zagradu. Šta će ova tabela generisati? Generisat će spisak svih datuma od 1. januara 2024. godine do 19. maja 2024. godine. Idemo na table view i vidimo da je ovdje spisak svih datuma koji su nam potrebni. Šta još možemo da kreiramo pomoću tabela? Možemo da kreiramo novu tabelu i da kažemo da želimo da koristimo već određene podatke koje imamo u ovom modelu, ali malo modifikovati. Na primjer, želim da prikažem tabela koja sadrži samo podatke za Beograd. I mogu da koristim funkciju filter, gdje ću da na osnovu tabele podaci kreiram ovaj izraz da je lokacija jednaka, znaci navodnika, Beograd. Šta ova funkcija vraća? Vratit će sve kolone koje se nalaze u tabeli podaci, ali ima uključen ovaj filter da prikazuje podatke samo za Beograd. Znači kad vidimo ovdje lokaciju, odemo na strelicu i vidimo da je tu samo Beograd. To je to što se tiče ovog klipa. Šta smo naučili? DAX ne može se koristiti u Power Query-u. Šta možemo da uradimo pomoću DAX-a? Možemo da kreiramo kolone, mere i tabele. Do sljedećeg klipa, vidimo se.